Gradsko veće grada Šapca je na današnjoj sednici usvojilo predlog odluke o programskom budžetu grada Šapca za 2017. godinu i uputit će ga Skupštini grada Šapca na dalje postupanje. Ono što mogu da kažem da je budžet grada Šapca utvrđen u iznosu od 3 milijarde i 200 miliona dinara, da su prihodi izbalansirani sa rashodima i da grad Šabac u ovom budžetu koji je programski ima tačno utvrđene programe koje će finansirati u 2017. godini u skladu sa raspravom koja je vođena sa građanima, predstavnicima udruženja, u skladu sa potrebama javnih preduzeća i naravno sve ukupne slike u gradu. Najvažniji segmenti našeg budžeta za 2017. godinu su zapravo ona obećanja koja smo mi dali građanima poslednjim izborima, to je da će svako dobiti priliku da radi, da se zaposli, da zarađuje više. Iz tog razloga najveći deo novca ide na opremanje industrijske zone, na ispunjavanje obaveza koje imamo prema japanskoj kompaniji Yazaki, ali i 20 domaćih privrednika koji su kupili zemlju u industrijskoj zoni i da je potrebno urediti saobraćajnice, napraviti javne parkinge, srediti komunalnu infrastrukturu. Ono što je jako važno, sve pozicije u budžetu su ostale na istom nivou na kom su bile i u 2016. godini što se tiče i zdravstva, i socijalne zaštite, i poljoprivrede naročito, s tim što tu imamo jednu veliku kapitalnu investiciju koju ćemo raditi sledeće godine, to je izgradnja nove kvantaške pijace u onom potezu pored Capital Parka. Treća velika kapitalna investicija koja će je planirana u budžetu za 2017. godinu je početak radova na izgradnji Sava Parka. Dakle, uređenje, kopanje kanalske mreže, istovremeno obezbeđivanje od poplava s jedne strane i podizanje kvaliteta života sa jednom novom ponudom koju će svi građani Šapca moći da se uvere već sledeće godine.